Ovo su radnici Mitro Srema, nekadašnjeg giganta u poljoprivrednoj proizvodnji. Danas ga radnici ironično nazivaju firmom na šrafove, koju, kako kažu, za 24 sata sastave, rastave i odu, ako im je skupa radna snaga. Plata ovih ljudi je oko 200 evra. Nisu je primili od februara. Nikad nije bilo gore. Politika je umešala prste, mafija, a mi smrtnici radimo za džabe. Kako sam dobio ovog direktora, koji je balao 30 godina, Za njegovu godinu dana, koliko je ovde, imao je dva štrajka i kasnije nam plata 5 meseci. Ogorčenim radnicima obratio se direktor Mitro Srema. Da se isplati, da se očisti februar, makar mesec, da se uđe u mart, da je to nešto što je realno, što firma može da istrpi, a da ne trpi opet proizvodnja. Toliko Nakon burne reakcije radnika koji je izazvao, direktor Mitro Srema odbio je da novinarima da izjavu. Protest je tokom obraćanja direktora i predstavnika sindikata u jednom trenutku bio na ivici incidenta. On me preti s otkazom! Sram te bilo! Ne bi opet s otkazom! Dobre, jedno bezobrazno. Status Mitro Srema još je nerešen. Od pre 3 godine država je većinski vlasnik sa 70% kapitala. U APR-u, međutim, kao pravno-formalni vlasnik stoji ime kompanije Darka Šarića, DTM Relation. Ta firma je u stečaju i o njoj istragu vodi specijalno tužilaštvo. Radnici veruju da plan o reorganizaciji nije prihvaćen jer se čeka ishod suđenja Darku Šariću 27. jula. Ako se dogovore sa Darkom Šarićem, ako on odstupi od Mitro Srema, možda i dobije za uzvrat neku lakšu zatvorsku kaznu. Radnici Mitro Srema najavljuju da će blokirati krug fabrike ukoliko njihovi uslovi ne budu uskoro ispunjeni.